Uzvišeni Allah nas je počastio islamom kao jedinom pravom i ispravnom vjerom. Pa je uzvišeni kazao inne dine inda Allahil islam. Da jedina prava, ispravna i priznata vjera i jedinu vjeru koju će uzvišeni Allah primiti i jedinu vjeru koju uzvišeni Allah prima jeste islam. Također nas je uzvišeni Allah počastio vjerom koja je usavršena i upotpunjena. Iz ove vjere se nema ništa oduzeti, ani dodati. I zato kaže uzvišeni Allah: El jevme ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vašu vjeru usavršio. Wa etmemtu alejkum ni'meti wa raditu lekumul islame dina. I svoju blagodat prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Uzvišeni Allah nas je počastio vjerom koja počiva na pravdi i pravednosti. Koja podstiče na pravdu i pravednost i koja naređuje da se to čini. I zato Kur'an kao sveobuhvatni sistem življenja dostavljen je sa zadaćom. Sa kojom zadaćom? Da izgradi društvo na principima pravde i pravednosti. Da izgradi zajednicu, da izgradi jedan narod, da izgradi ummet na principima pravde i pravednosti, gdje će se svačije pravo pojedinačno poštivati i uvažavati, bez obzira kojoj rasi, naciji ili socijalnom statusu taj pojedinac pripadao. I otuda je ova knjiga, Kur'an, postala utočištem ljudima. Jer ove univerzalne etičke vrijednosti su dale sigurnost ljudima da priđu ovoj vjeri. I zato uzvišeni Allah, kada uzmemo i kada čitamo Kur'an, a nažalost najviše što boli kod jednog naroda jeste da ljudi se ne druže istinski sa Kur'anom. Kada se spominje nagrada učenja Kur'ana i kada su došli brojni kuransko-hadijski tekstovi, nije samo puko učenje. Treba čovjek što više da uči, ali jeste da čovjek uči Kur'an. I doista je tužno kada u ovoj džami, posebno kada se komentariše Allahov govor, vidiš da ova džamija treba da bude prepuna. Posebno kada se komentariše o dalima kakav je naš Kura Hafiz i posebno u našem gradu gdje ima dosta predavanja, tužno je da ljudi ne uče kada je Allahova vjera u pitanju. Ima danas, nikad nije bilo više učača Kur'ana. Ali nažalost ljudi ne poznaju i ne znaju šta Allah traži od njih. Zamislite, uzvišeni Allah u svojoj plemenitoj knjizi na 30 mjesta naređuje i spominje pravdu i pravednost. Jer ima razlike kada je riječ pravda i pravednost u pitanju. Pravda je umjerenost i da se svakoj stvari da njeno mjesto i njen hak. A pravednost je svojstvo, pazite sad dobro, svojstvo koje štiti čovjeka od toga da mu se uruši njegova ljudskost, subhanallah. I uzvišeni Allah na 30 mjesta. Pazite, uzvišeni Allah na 3 mjesta u suri Huđurat, u suri Majde, u suri Mumtehane kaže inna Allahe yuhibbul muqsitin. Allah voli pravedne. Pa svima nama poznati hadis kuci da će uzvišeni Allah pravedne staviti na mimber od svjetlosti. I zato od ljepote ove naše vjere jeste da ona počiva na pravdi i pravednosti i da naređuje na to. I od ljepote ove naše vjere jeste da ona naređuje pravednost. Pazite sad dobro. I kada se radi o ljudskim sporovima i kada se radi o davanju funkcija.
I zato kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allahe amurukum en tueddu l-emanati ila ehliha. Allah vam naređuje da odgovorne funkcije, pazite ovdje nije lijepo je, dobro bi bilo da se tu radi, već Allah strogo naređuje da odgovorne funkcije dajete onima kome koji ih zaslužuju. Kako ih zaslužuju? I znanjem, zato što su sposobni, zato što su stručni, zato što su ljudi od emaneta. Bez obzira o kojoj se funkciji radilo. Ja uvijek volim da krenem, da neko odmah ne shvati da su ovo politički govori, pa čak i kada se radi i o mihrabu i o mimberu. I nakon toga sve ostale funkcije. Znači, Allah naređuje da se funkcije daju onima koji zaslužuju. Pazite sad, uzvišeni Allah od ljepote ove vjere jeste i da traži, naređuje pravednost i kada su ti ljudski sporovi, kada su presude u pitanju, kaže وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَنْ تَحْكُمُوا kako? Biladl. Kaže, kada sudite među ljudima, kako da presudite? Biladl. Pravedno. I zato mi često slušamo. Nama ne treba mnogo dersova. Nama ne treba mnogo predaja novi. Ashabi jednu predaju. I nakon toga postupa po njoj. Omer jedan ajet, nije to, ljudi kažu Omer 10-9 godina hifzo suru Bekaru, pa zato što se ona toliko godina objavljivala. Nije mogo da je nauči, zato što su posljednji ajeti koji su objavljeni iz sure Bekare. Nego šta je Omer radio? 10 ajeta nauči pa praktikuje. I zato mi često prelazimo brzo, olako preko kuransko-hadijskih tekstova. Čuo sam, Allah naređuje pravdu, Allah naređuje to i ti teraš. Dalje, čuli smo hadis Allahu poslanik selem, ja sam ubijeđen da ovdje od prisudi, pa najmanje 100 puta ste svi čuli ovaj hadis Allahu poslanik selem, gdje kaže seb'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Da će sedmoricu uzvišeni Allah smestiti u svoju hladovinu kada drugog hlada ne bude bilo. Pa prva kategorija kaže imamun adil, pravedni imam, pravedni vođa, pravedni kadija, pravedni babo, pravedni suprug, pravedni roditelj, pravedna majka, pravedni rođak, pravedan komšija, pravedan gazda, pravedan profesor, pravedan učenik. I do sutra nabrajajte sve šta može. Također, od ljepote ove naše vjere jeste da naređuje pravdu u govoru. Pazite, mnogo bitna stvar u današnjem vaktu. Kod muslimana, općenito, posebno kod nas ovdje Bošnjaka, da budeš pravedan i kada govoriš. Danas je olako se prijeđe preko toga kada je govor u pitanju. Danas se olako prijeđe kada je pisanje u pitanju. Danas olako udaramo na čast, lažemo, potvaramo, naturamo. A uzvišeni Allah kaže وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَ. Kaže, kada govorite, budite pravedni. Kakva pravednost? Pa makar se to ticalo vaše najbliže rodbine. Makar se to tebe ticalo, tvojeg baba, tvoje majke, tvoje djece, tvoje porodice, tvoje rodbine, govori pravedno. Od ljepote ove vjere jeste da ona naređuje pravednost. I kada su djeca u pitanju. Pazite, mi smo posljednjih sedmica, posebno kraj mjeseca avgusta i možda cijeli mjesec septembar, svi imami gotovo širom svijeta su posvetili hutbe, makar 1-2 hutbe govorili o odgoju djece. Jedan od stubova u odgoju djece, da znate dobro, draga braći, cijenine sestre, jeste pravednost. Ponavljamo ponovo. Jedan od stubova, od glavnih stubova u odgoju djece jeste pravednost. Jeste da budeš kao babo pravedan, da budeš kao majka pravedna. Pazite, dolazi Nu'man ibn Bešir, poznati ashab, priča nam ovaj događaj i kaže, jednog dana mi je babo nešto poklonio. Dao mi je jedan poklon. Pa je moja majka kazala, ja neću ovo potvrditi, to jest neću ovom postupku posvjedočiti i smatrati ga ispravnim sve dok ovo ne odobri i ne posvjedoči Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, pa je on otišao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme
I poslanik ga je upitao, jesi li i ostaloj djeci dao isto? Kaže, nisam. Šta mu kaže Allah poslanik sallam? Ittakullah wa'dilu bejne euladikum. Kaže, bojte se Allaha i budite pravedni prema svojoj djeci. I zbog čega smo kazali da je jedan od glavnih stubova. I to je dokazano da kada dijete osjeti da babo nije pravedan, znači ti gubiš više titulu da si ti uzor svome djetetu. I zato je došlo u predajama Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme gdje podstiče kada dođe do toga da čovjek zagrli, da poljubi, da pomiluje svoju djecu, da čovjek bude pravedan i kada su te stvari u pitanju. Zato islamski učenjaci kažu, kada dođeš ti kojeg je uzvišeni Allah obskrbio sa više od jednog djeteta, uđeš u svoju kuću, nisi u mogućnosti, imaš 2, 3, 4, 5, 10 djece, nisi u mogućnosti da ih sve zagrliš, da ih sve poljubiš, da ih sve pomiluješ, nemoj ni jedno. Nisi u mogućnosti svu zajedno, nemoj ni jedno. Zato što se to javlja kod djeteta i zato što ruši autoritet baba ili majke ili bilo koga drugog. Od ljepote ove vjere jeste da uzvišeni Allah naređuje pravednost, pazite sad, i kada su nemuslimani u pitanju. I pazite sad drugu stvar. Od ljepote ove vjere jeste da uzvišeni Allah naređuje pravednost i kada su naši najžešći i najveći neprijatelji. U suri Majde, koju počeo da čita suru Majde, na početku, prvim stranicama sure Majde, uzvišeni Allah opisuje jedan događaj, a to je događaj kada su mušrici Mekke protjerali muslimane. I kada su muslimani bili spriječeni da dođu do Mesdžidul Harama, da dođu do Kjabe. I kada su muslimani gotovo preko 6 godina bili spriječeni da vide Kjabu, zamislite osjećaja da si se rodio i da svakodnevno kada ustaneš, posebno u tom periodu, kada je Mekka bila mala i kada su glavne kuće bile, slobodno možemo kazati, oko harema Kjabe, i kada ustaneš i možda prvu stvar koju vidiš i kada legneš, prvu stvar i posljednju stvar koju vidiš jeste Kjaba, budeš uskraćen da preko 6 godina ne vidiš Kjabu i da si protjeran i da nemaš mogućnost da obiđeš, da tavafiš. I uzvišeni Allah i u ovakvom stanju kaže, nemoj da vas mržnja prema onima koji su vas protjerali i spriječili od Mesdžidul Harama navede da nepravedno postupiti. Pazite kako uzvišeni Allah nastavlja ovaj govor, subhanallah. Pazite kada su najžešći neprijatelji u pitanju. A zamisli kad je brat musliman, kad je džematlija, kad je komšija, kad je rođak, kad je brat rođeni, kad su roditelji u pitanju. Šta kaže Allah dželle vada? I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Budite pravedni, jer je to najbliže bogobojaznosti, subhanallah. Allah ovaj opis gdje stavlja? Allah ovaj opis stavlja kod najžešćih neprijatelja muslimana. A šta reći za braću muslimane? Od ljepote ove vjere jeste da traži pravednost, pa makar to bilo i na štetu naših najbližih članova porodice. I ponovo spominjemo predaju koju ste vi sigurno na desetine, stotine puta čuli tokom hutbi predavanja, a to je predaja kada je žena iz plemena Benu Mahzum ukrala i kada se trebala izvršiti šerijetska kazna nad njom. Onda pleme Benu Mahzum, poznato pleme, ugledno pleme, bogato pleme, pa su počeli se dogovarati na koji način i koga da pošalju Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Pa su odlučili i došli do toga da je najbolje, da je možda najbolja veza do Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme Usame ibn Zejd. Usame ibn Zejd je milenik, sin milenika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pazite sad dobro, podvlačimo, ponovo i ponavljamo. Usame ibn Zejd je milenik i sin milenika Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite da ti dođe takva osoba. Pa je došao da se zuzima. Pa se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem žestoko naljuti i kazao one čuvene riječi: "Lau anna Fatimata bint Muhammedin saraqat laqata'tu yadaha." I da je Fatima,
ćerka Muhammeda ukrala, ja bi izvršio šerijetsku kaznu koja je propisana za to djelo, tačnije nedjelo. I zato je i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na ovaj način je odgajao ashabe, odgajao ih je riječju i postupcima. I zato imamo brojne primjere na koji način, kako su ashabi i kako su generacije poslije njih postupali kada je pravda u pitanju. Zamislite jedan primjer, a to je da u prvim danima Islama, to jest posebno za vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala anhu, kada su se proširila osvajanja ka Šamu, muslimani su pobijedili bizantijsku vojsku i zauzeli grad Emes. Stanovnici tog grada su prihvatili muslimansku vlast, prihvatili su to da ih muslimani štite, za uzvrat oni bi plaćali džizju, određeni porez za to. Nakon izvjesnog vremena taktika muslimanske vojske bila takva, muslimani su bili prisiljeni da moraju napustiti taj grad i da moraju napustiti taj prostor koji se nalazi u današnjoj Siriji, koji se nalazi u Šamu. Pa je komandant muslimanske vojske došao do stanovnika ovog mjesta i vratio im cijelu džizju, cijeli poraz. I kazao, mi više nismo u prilici da vas možemo zaštititi, pa vam vraćamo. Zamislite prizor, kakav je bio prizor kada je muslimanska vojska napustila to mjesto. Prizor je bio da je cijeli grad plakao. Pa poznati primjer između Omera radijallahu ta'ala anhu i Šurejha. Šurejh koji je bio kadija Kufe, a vidjet ćete zbog čega je dobio da bude kadija Kufe. Zbog čega je dobio da bude kadija koja će kasnije postati prestonica muslimana, koji će postati kulturno-vjerski centar muslimana, koji će postati sjedište hilafeta, najmoćnije, najjače muslimanske države. Jedne prilike Omer otišao na pijacu, pa je otišao do čovjeka prodavca koji je prodavao jahalice, tačnije konje. Pa mu se jedan konj svideo, pa je Omer pitao, može li ono, kada mu se svidio da proba, isto kao mi kada kupujemo auto. Vidiš ti lijepo na oko, limarije, sve to, felne dobre, gume dobre, ovako na oko sve lijepo, ali dok ne probaš, nije to to. Da vidiš posebno, ovi ovdje iz čarši, oni krenu dole ka Raški, ovi gore što su malo ka Muru, oni krenu gore ka tunelu i vidiš šta je s autom. Isto tako Omer kada je krenuo ka pustinji da proba konja, uvidio je da konj prilikom veće brzine hramlje. Pa se vrati i kaže, ovaj tvoj konj hramlje. Kažem, ovaj prodavac, pazite, Omer halif u to vrijeme. Kažem, ovaj prodavac, ja sam ti dao zdravo konje. Kaže, ne, dao si mi konje koji hramlje. Znači, dao si mi jahalicu, dao si mi prijevozno sredstvo koje ima mahana. Kaže, nisam riječ po riječ na riječ, kažu, dovedite Šurejha. Pa kada je Šurejh saslušao obje strane, mnogo bitno ovo podvlačim obje strane. Znači, nikada presudu nemoj da doneseš dok ne saslušaš obje strane. Mnogo bitna stvar. Obje strane. Pa kada je saslušao, presudio u korist ovog prodavca protiv halife. Zamislite kako Omer postupio. Ima Omer mogućnost da postupi kako hoće. I mogo Omer da postupi kako hoće. I nije bio Omer žestok. I nije bio Omer grub. Jer to je često može da bude potvora na Omera radijallahu ta'ala anhu. Često mi kad opisujemo Omera kažemo grub bio, žestok bio. Ne. Nego Omer bio pravedan. A kada je čovjek pravedan, on izgleda žestok i grub. I kada je imam pravedan, on izgleda žestok i grub. Zato što priča po pravdi. Zato što ne priča, zato što to tamo nekom i nečemu pasuje. Već priča po pravdi i govori po pravdi i onda kažu, a on žestok. Nije on žestok i nije Omer žestok, nego je Omer bio pravedan i zato je govorio da ga je istina i pravda mu je učinila da nema mnogo prijatelja. I onaj danas ko govori istinu, ko radi po istini, ko je pravedan, on nema mnogo prijatelja. I onaj imam ili nebitno koga svi vole, on nema mnogo prijatelja. Nešto nije tu u redu sa njim. Pa je Šurejh presudio protiv Omera.
Pa je Omer mogao da uradi što hoće. Pa mu namesti razne afere, pa mu poturi razne tamo neke stvari. Već šta? Omer ga je nagradio da postane glavni kadija Kufe grada koje je Omer osnovao. Primjer Ali ibn al-Medini. Kada se ovaj učenjak spomene, čovjek treba da ustane. Možda je nepoznat ljudima. Ali danas jedan od par islamskih učenjaka, tačnije muhaddisa, najzaslužniji da nam je došao ispravan sunnet Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu sallam. Pa bi ga često pitali o njegovom babu. Ali ibn Medini, kada Ali ibn Medini ocijeni i da ocjenu o čovjeku, to je to. Onima koji prenose hadise, to je to. I često bi ga pitali o babu. Pa bi on govorio, babo je babo. Ovo je vjera, ali je moj babo slab prenosilac. Ovo je vjera. Hadisi su vjera. Sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je vjera. I bez sunneta nema vjere. Ali je moj babo slab prenosilac. Od njega se hadisi ne uzimaju. Od njega se vjera ne uzima. Zato što je slab prenosilac. Pa primjer Abdullaha ibn Ravahe, radijallahu ta'ala anhu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga šalje stanovnicima Hajbera. A vi znate ko je stanovo i ko je živio na Hajberu. Da prebroji plodove, ono što je rodilo, i da uzme porez od stanovnika Hajbera. Kada je došao, stanovnici Hajbera po običaju su pokušali da podmite, da dadnu mito, ali kome? I zato najbitnija stvar jeste odgoj. Što mi imamo veliki problem. Dođu ljudi na određenu funkciju, prima mito, to je korupcija, potvara, laže, namešta i tako dalje. Zbog čega? Pa zato što nisu prošli medresu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Zato što nisu odgojeni da je to haram. Zato što nisu odgojeni da odgaja, hrani, pravi generaciju djece, unučadi, nastavlja svoju lozu na haram i metku. Zamislite čovjeka koji nastavlja svoju lozu svog plemena na haram i metku. I pokušali su da podmite Abdullah ibn Ravahu. Raznim stvarima. Šta kaže on? Ja vam dolazim od najdražeg čovjeka meni. To od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. A vi ste mi najmrži narod. Pazite sad čuvene riječi. Ali moja ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i moja mržnja prema vama me neće navesti da nepravedno postupim. Šta su rekli vođe, rabini? Šta su rekli? Na ovome opstoje nebesa i zemlje. Na pravdi opstoje robe, muslimanu, bošnjače. Na pravdi opstoji i opstoje nebesa i zemlja. Primjer jednog muslimana i židova dolaze kod Omera radijallahu ta'ala. I ovo je poruka Allah mi. Često, ja znam da će često nekad biti pogrešno, sad će evo održa politički ders. Allah mi, ako je vjera i ako su ajeti, hadisi, politički ders, baš me briga. Nek svako karakteriše kako god hoće. Ali pazite ovu predaju. Dolazi musliman i židov, jevrej, kod Omera radijallahu ta'ala anhu da presudi. Pa je Omer uvidio da je hak i da je pravda, da je istina na strani židova. Pa je ovaj židov rekao, pravedno je postupio. Pa Omer nije čuo ove riječi. Kaže, šta si to rekao? Pa je ovaj židov odgovorio, mi smo našli, pazite sad dobro, mi smo našli u Tevratu. Vi znate knjige, Tevrat, Zebur, Inđil, Kur'an, 4 velike objave. Kaže, mi smo našli u Tevratu, kada kadija, sudija pravedno presudi. Kaže, on ima 2 meleka, na desnom i na lijevom ramenu. Pazite sad dobro, koji ga podstiču da pravedno sudi. A kada presudi nepravedno, oni odlaze od njega.
I ovo je poruka svima onima koji imaju mogućnost da sude, da budu da utiču na to, da presuđuju među ljudima. Znaj kada jedan put robe, Allahov robe, kada jedan put nepravedno presudiš, otišli su ti meleki koji te pomažu da kasnije budeš pravedan.